smatram da su četnici Draže Mihajlovića istupali protiv okupatora, ali u jednom vrlo ograničenom periodu 1941. godine. Od kraja avgusta do kraja oktobra 1941. godine. S druge strane, on je naravno sve vreme kalkulisao i takođe treba istaći da u tom razdoblju četnici Draže Mihajlovića nisu se konfrontirali protiv kvislinških snaga. Dakle, nisu vodili borbe, ili barem ne intenzivne borbe protiv kvislinške žandarmerije i protiv Ljotićevih dobrovoljačkih odreda, niti protiv četnika Koste Pećanca, niti protiv takozvanih samostalnih četničkih ili vladenih četničkih odreda, već su nastojali da integrišu samostalne četničke odrede i deo Pećančevih četnika u svoju organizaciju. U tome su uspevali i 1941. godine i naročito od kraja 1942. godine, kada se najveći deo Pećančevih četnika i takozvanih vladenih četnika integrisao u ravnogorski pokret, što je postalo očigledno naročito od 1943. godine i 1944. godine. A reč je o nesumnjivim saradnicima okupatora, takođe i dobar deo četnika Draže Mihajlovića decembra 1941. januara i februara 1942. se legalizovao kod vlade Milana Nedića i oni su i na taj način postali nesumnjivi saradnici okupatora, a da bi se od kraja 1942. godine reintegrisali u ravnogorski pokret. Takođe, vredi pomenuti da nijedan antifašistički pokret u Evropi, a bilo ih je dosta u skoro svim okupiranim zemljama, nije bio poznat po tome što je tražio oružje i municiju od okupatora. Draža Mihajlović u pregovorima u Divcima 11. novembra 1941. godine, sudeći prema zapisniku, najmanje tri puta je tražio municiju od Nemaca i kako kaže ovaj zapisnik, i to još ove noći. Dakle, recimo, poljski antifašistički pokret, koji takođe bio nacionalistički i desničarski, Armija Krajova, oni nisu tražili municiju od Nemaca, od okupatora. Mada je naravno bilo delova Armija Krajova koji su se legalizovali kod Nemaca i koji su sarađivali sa Nemcima, čak su sprovodili zločine na Jevrejima, ali ona generalna struja Armije Krajove nije tražila oružje i municiju od Nemaca. Četnici Draže Mihajlovića jesu. A da ne govorimo o tome na koji način su sarađivali sa Italijanima, to je bila otvorena kolaboracija. Još od kraja 1941. godine u Dalmaciji, Hercegovini i u Crnoj Gori.